Sarajevu na festivalu i zapravo je fantastičan osjećaj vratiti se ponovo i imati tu čast prikazati film pred publikom u konkurenciji dokumentarnoj. Srđan Keća, redatelj, je zamislio upravo da se film gleda na velikom platnu. Dugometražni dokumentarni film koji zapravo prati priču tri ženske junakinje. Jedna je mala djevojčica Milica, druga je njena mama Vera, a treća je jedna stara baka Mara. I one su beskućnice koje žive u Beogradu u nikad izgrađenom muzeju revolucije. Znači, to je muzej koji je u Jugoslaviji trebao biti izgrađen kako bi predstavljao metaforu socijalizma cijele Jugoslavije, no nikad nije izgrađen. Izgrađeni su samo podrumi, katakombe i danas zapravo neki beskućnici tamo žive. I između ostalog žive i naše tri junakinje o kojima zapravo je film i čiju priču film prati. Nakon što je završeno snimanje filma, nakon nekog vremena, Milica je zapravo završila u sustavu socijalne službe. Znači, socijalna služba je dodijelila Milicu jednoj udomiteljskoj obitelji, jer majka Vera nije naprosto više bila u mogućnosti se brinuti za nju. I danas živi negdje van Beograda, ima više manje standardno djetinjstvo, ide u školu i udomiteljska obitelj se brine za nju.